Postavljanje krovnog pokrivača trebalo bi da traje 10 do 15 dana, u zavisnosti od vremenskih prilika. Radi se o prilično zahtjevnim radovima koji se izvode na visini i od 15 metara. Ovdje se radi o krovu koji je, da kažemo, slagani krov, znači ide prvo čelična limba, termoizolacija, pa hidroizolacija, tako da tu imaju 3-4 procesa vezana, jedan tehnološki, jedan za drugim, tako da je to ono što dovodi do, da kažem, nekog relativno dugog trajanja stavljanja toga krova na objekat. Pored radnika na montiranju je angažovana i dizalica. Posebno se je vodilo računa o vrsti materijala, tako da će krov svakako biti jedan od najkvalitetnijih u BiH. Lim koji se postavlja na ranije montiranu krovnu konstrukciju stigao je iz zapadne Evrope. Faktički to je proizvodnja ArcelorMittal u Austriji, Linca. Obrada je ovo završno bojenje vršeno u nekoj fabrici u Francuskoj. Tako da je to odužilo dolazak materijala i početak izrade krova, zato što su to neka vrsta HeraCel zaštite koja se radi samo za limove koji su u agresivnoj sredini. U ovom slučaju ovdje to je hlor iz bazinske vode. U toku je postavljanje i fasade na objektu. Sad trenutno traje postavljanje ventilisane i strukturalne fasade i kad se postavi krov može se krenuti onda u staklenje objekta i onda bi objekat bio faktički sa vanjske strane izolovan od vanjskih utjecaja, od atmosferskih nastavak radova u unutrašnjim radovima tokom cijele zime. Izgradnju zatvorenog bazena u potpunosti finansiraju hidroelektrane na Trebišnici. Ugovorena vrijednost prve faze radova je 10 miliona i 200 hiljada maraka. Očekuje se da već naredne godine objekat bude u funkciji. Ovaj multifunkcionalni kompleks prostiraće se na oko 10.000 kvadratnih metara i bit će najbolji u regiji. Imaće dva bazena, veći olimpijski i manji za rasplivavanje, ali i brojne prateće sadržaje: teretanu, restoran, saunu, konferencijsku salu, parking, podzemne garaže. Bazen će zadovoljavati sve evropske plivačke norme, pa će ovdje moći da se održavaju takmičenja u svim kategorijama.